Vrhovni kasacioni sud je u februaru 2021. godine doneo jedinstveni program rešavanja starih predmeta za period 2021-2025. Time su postavljeni novi ciljevi te mere i aktivnosti za realizaciju. Sudovi u Republici Srbiji koji na kraju godine imaju nerešene stare predmete u obavezi su da za narednu godinu donesu godišnji program rešavanja i dostave ga Vrhovnom kasacionom sudu. Vrhovni kasacioni sud već dug niz godina posvećuje jako veliku pažnju rešavanju starih, a naročito starih izvršnih predmeta koji se nalaze u sudovima Republike Srbije. U tom smislu je ostvarena vrlo uspešna saradnja sa ovim projektom. Donet je jedinstveni program rešavanja starih predmeta za period od 2021. do 2025. godine sa merama, preporukama i ciljevima. Projekat je redovno, na mesečnom nivou, prikupljao podatke o broju nerešenih predmeta osnovnih i viših sudova. Ovi podaci su obrađivani i postavljeni na interaktivnu mapu sudova Srbije. Ova mapa je dostupna putem internet prezentacije Vrhovnog kasacionog suda, gde svi građani bez ograničenja mogu da vrše uvid u broj predmeta koji su osnovni i viši sudovi rešili na mesečnom nivou. Od ukupnog broja nerešenih starih predmeta u svim sudovima u Srbiji na početku 2021. godine, više od 70% činili su izvršni predmeti u tri beogradska osnovna suda. U sklopu projekta angažovano je 30 lica radi podrške sudovima za smanjenje nerešenih starih predmeta. Baza sudske prakse Vrhovnog kasacionog suda razvijena je 2017. godine kroz podršku Europske unije i sadrži odluke sudova republičkog ranga kao i apelacionih sudova. U bazu se skladište odluke u integralnoj formi koje su dostupne isključivo sudijama unutar pravosudne mreže, kao i odluke u anonimiziranoj formi koje su dostupne svim građanima. Pored odluka, u bazu se smeštaju pravna shvatanja, sentence i bilteni sudske prakse. Baza sudske prakse ima izuzetni značaj jer omogućuje sudijama različitih sudova da harmonizuju svoju praksu. Time jačaju poverenje javnosti u pravosuđe. Takođe je važno da se baza redovno dopunjuje novim odlukama da bi bila aktuelna. Važno je istaći da je baza povezana sa odlukama Suda za ljudska prava iz baze Pravosudne akademije. Upravni sud je uključen u rad ovog projekta početkom 2021. godine radi implementacije baze sudske prakse u centralnu bazu sudske prakse Vrhovnog kasacionog suda. To je podrazumevalo pre svega izradu i usvajanje nove liste deskriptora koja je omogućila da se preko projekta obeleži i migrira više od 160.000 odluka. Druga, ne manje značajna faza projekta se odnosila na obuku 175 lica iz reda sudija, sudijskih pomoćnika i ostalog sudskog osoblja za korišćenje ove baze. U okviru projektnih aktivnosti više od 180 odluka Vrhovnog kasacionog suda i apelacionih sudova povezano je sa prevedenim odlukama Evropskog suda za ljudska prava iz baze podataka e-case Pravosudne akademije. Tim projekta je krasila izuzetna posvećenost posla. Želim da se zahvalim na veoma kvalitetnoj saradnji svim angažovanim licima na ovom projektu, na velikim naporima koje su uložili u cilju njegove realizacije tokom 2021. godine, uprkos otežanim uslovima rada nastalim usled pandemije.